Mesni odbor Kraljevskog aerokluba u Novom Sadu 1928. godine prerastao je u oblasni odbor aerokluba Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, nadležan za Banat, Bačku, Baranju i Slavoniju do Broda, što u Vazduhoplovnom savezu Vojvodine smatraju datumom svog osnivanja. A ovdje smo se okupili jednim lepim povodom, naime Vazduhoplovni savez Vojvodine ove godine, upravo ovih dana, slavi i obeležava 90 godina svog postojanja. Ovo obeležavanje će se održati 11. decembra, u utorak, na Spensu i pozivamo praktično sve vaše gledalce, sve prijatelje vazduhoplovstva da nam se toga dana pridruži. Pored svečane Skupštine Vazduhoplovnog saveza Vojvodine, koja će biti održana u utorak, najavljeno je i otvaranje izložbe Letovi nad Panonskom ravnicom, kao i okrugli sto pod nazivom Nastanak i razvoj vazduhoplovstva u Vojvodini. Ovo nije i jedina najavljena manifestacija koja će biti održana ovih dana. Prva manifestacija je obeležavanje 90 godina vazduhoplovstva i osnivanja Vazduhoplovnog saveza Vojvodine, a drugi događaj je vezan za godišnjicu 100 godina prisjedinjenja Vojvodine Kraljevini Srbiji i iz oblasti sporta organizujemo jedan veliki turnir za preko 400 takmičara na kome će učestvovati selekcije Srema, Banata i Bačke i sa specijalnim gostom reprezentacijom Republike Srpske u kadetskoj konkurenciji u tri sporta, košarka, odbojka i rukomet. Vojvodina baštini vazduhoplovnu tradiciju dužu od jednog veka, a Vazduhoplovni savez Vojvodine i njegovi aeroklubovi su dali krila brojnim zaljubljenicima u nebo i letenje. Tokom decenija postojanja savez je iznedrio 22 svetska i 10 evropskih prvaka, organizovao brojna domaća i međunarodna takmičenja, dobijao najviše priznanja, a zaslužen je i za obuku više od 18.000 vazduhoplovaca.